Prema pisanju francuskog lista Figaro, voditelj jednog TV kanala, Julien Arnaud, uputio je javnosti izvinjenje jer je proteste hiljade demonstranata u Parizu nazvao izmišljotinom ruske propagande. Francuski TV kanal je emitovao izveštaj izvučen iz vesti ruskih medija u kojoj se navodi da se u Parizu održava antivladin miting. Voditelj TV kanala rekao je da u francuskoj prestonici nije bilo protesta, a da Moskva nastavlja da manipuliše. Ovog vikenda nismo imali demonstracije, mi smo objekat ruske propagande za rusku javnost, prokomentarisao je snimak Arno. Kasnije se ispostavilo da su demonstracije zaista i održane, ali da to nisu propratili francuski mediji. Kako je precizirano, miting je organizovao pokret Patriote. Arno se na društvenim mrežama izvinio zbog greške i reči o fikciji i priznao da je snimak TV kanala Rusija 1 originalan.